Takmičari judo kluba Brus proteklog vikenda imali su uspešne nastupe na dva velika takmičenja. Sa državnog prvenstva za mlađe seniore Kristina Deljanin se vratila okićena bronzanom medaljom, dok su na judo turniru u Boru srećno 2018 osvojene 4 srebrne medalje. U kategoriji starih poletarki drugoplasirane su Andrijana Marinković i Anđela Terzić, dok su u kadetskoj konkurenciji medalje ponele Jelena Zdravić i Kristina Deljanin. Zadovoljni prvim uspesima ove sezone, u klubu se pripremaju za predstojeća važna takmičenja. Kontinuitet nastavljamo iz prolećnog dela, jer smo imali, mogu slobodno da kažem, vrlo uspešnu polusezonu, što očekujemo i u drugom delu, u drugoj polusezoni. Zatim nas čeka vrlo jak turnir u Aleksandrovcu, u našem komšinskom gradu, gde će naši takmičari se oprobati sa svim takmičarima iz okoline, iz okolnih gradova, da vidimo gde nam je mesto. Otežani uslovi za trening usled radova u sportskoj hali ne sprečavaju bruske džudiste da vrše upis novih članova, rade na popularizaciji ovog sporta i njegovom omasovljenju, pa je tako Brus ove jeseni svrstan u red 9 gradova u Srbiji u kojima se, u saradnji sa Svetskom judo federacijom, realizuje projekat Judo u škole.